Sva 34 nišana na Novopazarskom mezarju Gazilar, koja su nepoznati počinioci oskrnavili u noći između ponedeljka i utorka, kompletno su sanirani zahvaljujući brzoj reakciji gradske uprave i novopazarskih firmi. Kako je prilikom obilaska radova na Gazilaru izjavio gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, saniranje nišana je najmanje što je grad mogao da učini kako bi pomogao porodicama koje su doživele ogromnu neprijatnost. Za počiniocima ovog vandalskog čina i dalje se traga. Kao što je obećano, nišani na Gazilaru koji su oštećeni u noći između ponedeljka i utorka obnovljeni su u rekordnom roku, zahvaljujući brzoj reakciji gradske uprave i dve novopazarske firme. Obilazeći radove na obnovi nišana na Gazilaru, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac rekao je da bol koju su porodice doživele niko ne može da nadoknadi, ali je grad tu da materijalno pomogne koliko može. Gradska uprava je danas preduzela mere da nišani, 34 nišana koje su oštećeni od strane vandala, da se danas obnove. Ovom prilikom se zahvalio i firmama koje su se odazvali da danas se angažuju na Bajramu da bi obnovili ove nišane. Porodicama je ovaj čin od gradske uprave najmanje što smo mogli uraditi, jer ti materijalni troškovi su nešto najmanje što smo mogli da učinimo, a taj duševni bol koji mi je jučer nanet, sigurno da ne možemo, ali satisfakcija će biti da se što pre otkriju počinioci ovog varvarskog čina. U akciju sređivanja nišana uključeni su bili radnici javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća, čiji je direktor izrazio nadu da će se uvođenjem videonadzora i osvetljenja na grobljima ovakve neprijatne situacije sprečiti. On je također odgovorio i na pitanje zbog čega groblja nemaju čuvare. U opštini Novi Pazar ima negde oko 150 aktivnih i neaktivnih grobalja. Čuvare, angažovanje čuvara, to ne mogu izdržati naši građani, finansiranje njihovo, tako da taj potez sigurno ne bi došao na odobrenje, niti bi imali novaca za tako nešto. Protiv ovakvih ljudi, ovakvog morala, moramo se boriti na drugi način i mi smo u dogovoru sa policijskom upravom kako ćemo rešavati te stvari. Video nadzor, svakako, rasveta, osvetljenje grobalja, i to ćemo uraditi. Na taj način će sigurno prostor tim ljudima koji rade ovakve stvari biti i tekako otežan. Zamenik osnovnog javnog tužioca u Novom Pazaru rekao je da se istraga o rušenju spomenika vodi nesmanjenim intenzitetom, ali da još uvek nema rezultata. On je demantovao i pisanje pojedinih portala koji su preneli da su spomenike rušili i M i NM, ističući da će javnost na vreme biti obaveštena o hapšenju vandala. U redakciju televizije Novi Pazar stiglo je saopštenje porodice Miković, čiji su članovi na pojedinim portalima pomenuti kao vinovnici ovog čina. U njemu između ostalog stoji da je neistina da su članovi ove porodice umešani u ovaj izgred, te da pomenuta porodica strahuje od mogućih posledica zbog dovođenja u vezu sa ovim činom. Skrnavljenje nišana na groblju Gazilar osudila je eparhija Raško-Prizrenska islamska zajednica Srbije i cela javnost u Novom Pazaru i okolini.